Ruski predsjednik Vladimir Putin kritikovao je zapadne zemlje zbog isporuke oružja dugog dometa u Ukrajini, upozoravajući da bi Moskva mogla isporučiti slično oružje drugim zemljama za napad na zapadne ciljeve. Njegovi komentari usledili su nakon što su američki senator i zapadni zvaničnik potvrdili da je Ukrajina nedavno koristila američko oružje za napad unutar Rusije. Oružje je korišćeno prema nedavno odobrenim smernicama Josefa Bidena u odbrani Harkova, drugog po veličini grada u Ukrajini. Republikanski senator Mike Rounds iz Južne Dakote, član Senatskog komiteta oružanih snaga, potvrdio je napade američkim oružjem. Berlin je također nedavno dozvolio Ukrajini da pogodi neke ciljeve na ruskom tlu oružjem dugog dometa koje je isporučila Nemačka, a Putin je rekao i da američka administracija preduzima energične korake kako bi pokušala da obezbedi oslobađanje pritvorenog novinara Wall Street Journala Ivana Gerškovića, koji je rekao da se takva pitanja mogu rešiti samo na osnovu reciprociteta.